Svoje živote za slobodu i budućnost Srbije pre 18 godina dalo je 568 pripadnika Prištinskog korpusa, što je 95% gubitaka čitave vojske Savezne Republike Jugoslavije. Pokazalo se da se Srbija više nikada neće vratiti u period stida, u period nepriznavanja istorije, u period nepriznavanja istine. Od te 2012. pa evo do danas možemo da kažemo da se Srbija menja na bolje i da je odnos prema ovim ljudima odnos našeg samopoštovanja. Srbija nastavlja svoju borbu drugim sredstvima i ne odustaje od onoga za što ima legitimne, legalne i možemo slobodno reći ljudske, istorijske i svake druge interese. Prištinski korpus i Treća armija stvorili su uslove da se organizacija Ujedinjenih nacija angažuje u prekidu rata, donošenjem rezolucije 1244 po kojoj je Kosmet sastavni deo Srbije i Savezne Republike Jugoslavije, podsjetio je general Vladimir Lazarević, komandant ratnog Prištinskog korpusa i posljednji komandant Treće armije. Naš cilj je, kao i sam moto ovoga skupa, da se ne zaboravi, da se podsjetimo da ostavimo amanet i za sadašnje buduća pokoljenja. Pre skupa delegacija boraca položila je vence na spomen obeleži borcima 2011. oklopne brigade poginulim u toku NATO agresije. Između ostalog dogovoreno je da ovakva okupljanja prerastu u tradiciju i pokrenuta inicijativa o izgradnji spomen obeležja stradalim pripadnicima Treće armije u toku NATO agresije u Nišu.